Dragi gledaoci, dobrodošli u 8. emisiju kursa znakovnog jezika, koji se realizuje u saradnji opštine Rača sa Kabinetom za demografiju i populacionu politiku. U ovoj emisiji ćemo obraditi termine vezane za brojeve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 50, 51, 100, 101, 105, 118, 1000, 1001, 2000, milion, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti, deseti.